Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, profesor dr. Darija Kisić-Tepavčević, posjetila je danas opštinu Alibunar. Nakon razgovora sa predsjednicom opštine Alibunar Zoranom Bratić, usledio je i sastanak sa direktorkama Centara za socijalni rad sa teritorije Južnobanatskog okruga na temu unapređenja rada ovih institucija i usluga socijalne zaštite. Ministarka Kisić-Tepavčević je istakla da je socijalna zaštita jedna od prioriteta Vlade Republike Srbije i ministarstva, što je potvrđeno i transferom novca koji će biti namenjen razvoju usluga socijalne zaštite u lokalnim samoupravama. Znate da je obezbeđenje socijalne sigurnosti i socijalna zaštita prioritet rada Vlade Republike Srbije. Takođe, to je jedna od prioritetnih aktivnosti Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. I upravo ovako, dolaskom na teren, možemo najbolje da sagledamo koje su to potrebe lokalnog stanovništva i gde je najbolje da se usmeri ne samo finansijska podrška, nego i svaka druga vrsta podrške upravo prema najugroženim grupama stanovništva i to na ovakve načine najbolje saznamo. Znate da smo u toku prošle nedelje potpisali ugovore za namenske transfere, upravo za razvoj usluga u lokalnoj zajednici, kada je u pitanju socijalna zaštita i u tom cilju je država izdvojila 556 miliona dinara, a kada su u pitanju ovi namenski transferi, njima je obuhvaćeno i pet opština Južnobanatskog okruga, kojim i tom prilikom je izdvojeno nešto više od 15 miliona dinara. Ministarka ovom prilikom obišla i Opštinsko udruženje penzionera i Opštinsko udruženje invalida rada u Alibunaru, kome sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom pruža redovnu finansijsku podršku u cilju realizacije inkluzivnih aktivnosti za osobe sa invaliditetom. I tom prilikom navela da je podrška organizacijama koje okupljaju osobe sa invaliditetom i zapošljavanju ove grupe građana među prioritetima ministarstva. Jedan od prioriteta naše aktivnosti je i podsticaj za zapošljavanje osoba sa invaliditetom i ministarstvo za ovu godinu izdvojilo 625 miliona dinara. Na području Južnobanatskog okruga postoje četiri privredna društva koje zapošljavaju osobe sa invaliditetom. Znači, to su preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom i ove godine za ova četiri preduzeća je iz našeg ministarstva izdvojeno preko 23 miliona dinara. Kako je istaknuto, ministarstvo će u 2021. godini u partnerstvu s organizacijama osoba sa invaliditetom realizovati projekte koji imaju za cilj obezbeđivanje pristupačnog okruženja za sve građane Srbije, kao što su izgradnje inkluzivnih igrališta za decu sa invaliditetom i postavljanje rampi, obezbeđivanje adekvatnih uslova za rad udruženja osoba sa invaliditetom, kao i nabavkom računarske opreme i nameštaja i rekonstrukcijom prostorija udruženja.